većina ljudi, tako reći, ono, postoji ta neka, kako bi rekao, javna tajna da se sve to tako odvija, ali čak i kada saznate neke stvari, ljudi, opet se svi iznenadimo, a znamo, tako reći, već znamo da se to događa, već smo toliko puta to čuli i opet se događaju jedno te iste stvari i opet se događa taj i nepotizam i to jednostavno baš ta je prava riječ, na to se gleda kao plijen, na to se gleda kao jednu nagradu političku koju ćemo rasporediti, umjesto da se s tim ili upravlja pametno, ili jednostavno prepusti baš tržištu, znači da politika, evo, mi tu generalno na podcastu gledamo to na taj način da bi se sve te firme trebale polagano otpustiti, znači u smislu da se prepuste tržištu u potpunosti, da tu prestane država definirati koja je strateška firma, što je bitno i tako dalje, jednostavno neka to tržište odluči za sve. Sve te poduzeće koje nisu na, kako bi rekao, monopolističkim tržištima, recimo, nego gdje one mogu stvarno konkurirati. Pa, ja bih to rekao, imamo i onaj miks. Vi ste sad pričali o tvrtkama koje u vlasništvu države prave konkurenciju privatnim tvrtkama, je li tako? I tu je onda uvijek pitanje pogodovanje davanjem poslova, veće vrijednosti ili spašavanje. Vidimo da država kad nešto treba onda nađe, ne znam, aj Poštanska banka, onaj kolateral koji je bio, dajte vi to vrate tvrtke pa će ona dati tamo u banku pa će se dodatno zadužiti i proći 4 godine mandata. Ja sam baš jednoj svojoj kolegici rekao, ono, samo sačekajte da prođu izbori. O. To vam je najbitnije, preživi do izbora. Onda nakon izbora onda dolaze drugi, nova je nada. Ako padneš prije izbora, u izborno vrijeme nekako, ono, ako nisi jako vidljiv, nestačeš, jednostavno će te pojesti. A ono što je pravilo, evo promatrajući, sad sam uzeo malo baš da se privrejem za ovu tvrtku. Naprimjer, evo jedna je, ljudi ne znaju, ali možda pušači, Agroduhan, jel tako? Znači, tvrtka pozitivno posluje. Imamo jedan pozitivan trend i onda vidite kako raste pozitivno, tako eksponencijalno zaposleni rastu. Znači, jedan put, umjesto ono, mi smo svi, ja sam ekonomista, svi oni koji se s tim znaju da je uvijek smanjivanje troškova, povećanje prihoda, onda jedan put vidite neko tu gura svoju masu ljudi, zapošljavanje, i jednom dolaze do toga vrhunca i polako tvrtka ide prema nazad. Imamo primjer, evo sad je Jadroplov, tvrtka koja je u restrukturiranju, država je osigurala svoj dio, Europska komisija je odobrila plan restrukturiranja, bilo je nedavno brodovi u očajnom stanju, pa je dolazila neka inspekcija tamo da to sve skupa vidi. Koliko mi sredstava u to ćemo uložiti na kraju da bi oni opstali. A trebaju opstati opet na tržištu. I onda doćemo, polako iscrpljujemo sve te mehanizme, jer relativno smo svježi u Europskoj uniji, pa svi oni prolaze taj prvi ciklus gdje mi odobravamo programe, još se odobrava komisije program restrukturiranja, ali onda dođeš do trenutka, jednom smo ti odobrili, dalje više ne ide. I zapravo dobre tvrtke iz državnog portfelja, one su praktično otišle već, one su već privatizirane, a sad je ostalo spašavanje gdje država jednostavno je nemoćna. Niti ona može biti pravi vlasnik koji će, ok, to je perspektivna industrija, idem ja uložiti tu nešto sredstava ili ću zadužiti svoju rodbinu, prijatelje, ovaj, pa ćemo mi od toga stvoriti jednu dobru tvrtku, nego se pušta da to polako propada, ono, i traži se neka alternativa koja će u trenutku kad to klekne reći, ali mi imamo na drugoj strani, znači nije bitno, evo sad Uljanik, ko više spominje Uljanik, ili tako, svi govore o 3. maju, 3. maj će preživiti, on će graditi, ali to je sve sada na osnovu zajma, ali trebaju buduće radove. Znači, da li će jedan premijer, kao što je sad Plenković, dati garanciju za 5 godina, 1. 3. maj će imati punu knjigu narudžbi, koje će biti sve ekonomski isplative, osigurati prinose, zapošljavati stručnjake, da onda stvarno možemo reći možda Uljanik, evo, stvarno je bio višak, ali to neće niko dati tu garanciju. Da, ali evo moje pitanje, da li bi stvarno država trebala imati toliku količinu javnih poduzeća? To jest ne javnih poduzeća, nego poduzeća i udjela u tim poduzećima. Zato to nije nekako malo i nefair pozicija da je država vlasnik i država je ta koja doređuje zakone i država je ta koja može onda u tom trenutku urgirati, dok svi ostali na tržištu se moraju boriti. Malo, rekao bi, najmanju ruku nefair pozicija. No, mi imamo, država želi isto prihode. Odlukom vlade, ja kad sam bio, donese se odluka sve tvrtke kojima država većinski upravlja, na primjer, ako ostvaruju pozitivan financijski rezultat, odredi se, ne znam, 60-70% ili već koliko je potreba, pa to ide u državni proračun. Ali tu bi ja napravio jednu korelaciju da su to obično tvrtke koje imaju reguliranu djelatnost. Na primjer, to je kod nas transport plina.
On je određen i tu je uvijek fina zadana jedna dobit, ono, i to država iz naših džepova, svi smo mi ti koji plaćamo taj transport plina, jer oni koji koriste plin plaćaju ga, oni koji koriste JANAF. JANAF je super uspješna tvrtka koja odlično djeluje, ali oni imaju određeno za svaku litru nafte koja proteče ili gotovih proizvoda. Znači, tvrtka JANAF ima prinos, ono koji ne može ti izbiti niko. I onda država kaže, ok, ali u proračunu ide 60% toga. Znači, mi uzmemo ovo nešto za vaš razvoj. Znači, sad smo imali LNG terminal. Uvedena je ona naknada, znači LNG terminal, isto regulirana djelatnost, bit će to uplinjavanje. Naprimjer, HEP, ODS, koji je najisplativiji dio, regulirana djelatnost. Ne. I tu država uzima sebi, kad bi se to svelo, da je to javni servis, mi razumijemo, imaju troškovi oni stvarni, ima amortizacija koja nastaje, ima neki prinos koji osigurava neke investicije koje su potrebne i stanimo na tome. Ne, ali onda tu se uvijek doda da država može puniti svoj proračun. To je jedan slučaj gdje država je zainteresirana da ima takve djelatnosti, a gdje mi smatramo to javnom infrastrukturom i to plaćamo. Ima onaj drugi dio gdje ima puno malih udjela u raznim tvrtkama koje su tržišne, zapravo gdje se pita što država tamo radi. Ali oni, da, tu se uvijek nekako pokušava utjecati kad se stvara većinski paket vlasnika. Uvijek država nekako nađe model s kim će neki dogovor napraviti i onda možeš nekoga od onih što sam spomenuo uglaviti. I onda se stvaraju dogovori, ne znam, evo možemo reći, naprimjer sad Pevec, ono, država je tamo manjinski, ali je bitno, naprimjer, da može sudjelovati u tome. Tako je, to ili onaj treći, najlošiji model, ja sam dosta imao problema oko te tvrtke, to je Badel, svi znaju, gdje to je tvrtka koja je dovedena kroz razne uprave manipulacijama da je praktično bezvrijeđena. I ona je kroz postupak predstečajne nagodbe zapravo bila i kvalificirana kao problematična. Ali onda kad smo kvalitetnije pogledali, znači portfelj, što oni rade, tržišnu poziciju, evo bio je sa mnom i premijer Orešković onda u samom Badelu, oni su htjeli prodati tvrtku za 150 milijuna kuna praktično. I on je sam rekao njima, ali dečki, ali to vam je po njegovoj procjeni 400-500 milijuna kuna vrijednosti, a ono kad smo izašli van, nakon svega toga, jer on je financijaš, pa je onako dosta je bio prema njima neobziran, ja bih rekao, malo to bilo im neugodna situacija, ali onda je rekao, ali kaže, Panenić, možemo i nas dvojica tako preuzeti tvrtku. Znači, odeš, ona dugovanja, malo pritiskaš na sve strane, diskontno je kupiš za 5 do 10% i onda to pretvoriš u vlasnički udio, još nešto malo novca i preuzmeš Badel. Pogledajte sada, jedna od najuspješnijih tvrtki. Znači, to je, ali kad imate zainteresiranu stranu i državno vlasništvo, onda to otprilike je model koji je najčešće se primjenjivao u zadnje vrijeme.